U sali Skupštine opštine Varvarin održana je peta po redu sednica lokalnog parlamenta u ovom sazivu, na čijem dnevnom redu se našlo 13 tačaka. Odbornici su usvojili predlog odluke o dodeli priznanja i nagrada opštine Varvarin za 2024. godinu, ali i predlog odluke o uspostavljanju saradnje između opština Varvarin i Modriča. Na svečanoj sednici Skupštine 23. septembra jedno od najviših priznanja, plaketa opštine Varvarin, bit će uručeno predsjedniku vlade Srbije Milošu Vučeviću, Milutinu Popoviću iz Modriče iz Republike Srpske i srednjoj školi Varvarin. Zahvalnicu ove godine dobit će Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga, regionalna televizija Kruševac i Radosav Rade Aksentijević iz Varvarina. U nastavku sednice odbornici su razmatrali i predlog odluke o usvajanju predloga ugovora o načinu ostvarenja međusobnih prava i obaveza osnivača i javnog komunalnog preduzeća Varvarin u oblasti upravljanja otpadom, a odlučivali su i o tačkama koje se odnose na utvrđivanje manjeg, odnosno većeg broja dece u vaspitnim grupama u predškolskoj ustanovi Naša radost. Izveštaj je o radu vrtića za 2022. 23. i 2023. 24. godinu, a dali su i saglasnost na statut predškolske ustanove Naša radost. Odbornici su imenovali i nove članove upravnog odbora predškolske ustanove Naša radost i školskih odbora osnovnih škola Jovan Kursula i Heroj Mirko Tomić. Odbornici Varvarinskog parlamenta odlučivali su i o obrazovanju Komisije za koordinaciju inspekcijskog nadzora na poslovima iz izvorne nadležnosti opštine Varvarin, a razmatrani su izveštaji o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa javnog komunalnog preduzeća Varvarin i javnog preduzeća Rasveta Varvarin za period od 1. januara do 30. juna 2024. godine.